Zdravo svima, ja sam Nevena Ja sam Jelena. i dobrodošli u Unlock Your Serbian sa Jelenom i Nevenom. Tako je, dobrodošli u naš podcast i danas razgovaramo o životu na stranom jeziku. Ćao Jelena, kako si danas? Ćao Nevena, ja sam dobro, kako si ti? I ja sam također dobro. Gdje živiš sada? Nevena, ja sada živim u Francuskoj. A ti gdje sada živiš? Ja sada živim u Grčkoj. Nevena, koji je tvoj maternji jezik? Moj maternji jezik je srpski, a tvoj? Moj maternji jezik je također srpski. Nevena, šta tačno znači maternji jezik? Maternji jezik je naš prvi jezik. To je jezik koji učimo kada smo deca. Tako je. To je prvi jezik koji učimo kada smo deca i naš maternji jezik je srpski. Nevena, da li govoriš neki strani jezik? Da, govorim 3 strana jezika. Govorim engleski, grčki i nemački. A ti? Ja također govorim 3 strane jezika, engleski, francuski i italijanski. Divno. Nevena, koji je tvoj prvi strani jezik? Prvi jezik koji sam naučila kada sam bila mala je bio engleski. A tvoj? Ja sam također prvo naučila engleski, a kako si učila engleski? Da li si učila u školi ili si učila sama? Kako si učila engleski? Gledala sam serije i filmove na engleskom i imala sam časove engleskog u školi. Da, ja također. U Srbiji je engleski u školi prvi strani jezik. Jelena, koje strane jezike koristiš svaki dan? Svaki dan koristim francuski jezik zato što živim u Francuskoj i svaki dan komuniciram sa ljudima na francuskom i radim na francuskom. Tako da sada koristim francuski više nego srpski. A ti, Nevena, koji strani jezik govoriš svaki dan? Zato što živim u Grčkoj, svaki dan koristim grčki jezik i također koristim engleski jezik kada komuniciram sa ljudima iz cijelog sveta. A da li ponekad razmišljaš na engleskom? Ne, nikada ne razmišljam na engleskom. Nikada ne razmišljaš na engleskom. Ja ne znam, ja možda ponekad razmišljam na engleskom. Ako imam neku dugačku konverzaciju na engleskom, mislim da posle nekog vremena počinjem da razmišljam i na engleskom. Da, razumem. Kada moram da razgovaram dugo na engleskom i ja počinjem polako da razmišljam na engleskom. Da, mislim da je to prirodno. Mislim da je to prirodan proces kada govoriš strani jezik. Jelena, šta radiš ako ne razumeš neku reč na francuskom? To je dobro pitanje. Ako ne razumem neku reč na francuskom, ja pitam šta to znači. Ja pitam osobu sa kojom razgovaram šta znači ta reč. I generalno to nikad nije problem. Uvek mogu da razumem iz konteksta šta znači neka reč koju ne razumem u početku. Da. A ti, Nevena, šta radiš ako ne razumeš neku reč na grčkom? Uvek pitam da li je neka druga reč sinonim. Zato iz konteksta mogu da razumem šta neko želi da kaže. I ako ne znam jednu reč, pitam da li je druga reč koju znam sinonim. Ali, kao što si rekla, to nikada nije problem. Da, to nikada nije problem. Ako osoba sa kojom pričam ne zna da objasni reč koju ja ne razumem, ja pitam da li postoji sinonim. Tako da to nikada nije problem. Generalno, da li voliš da učiš strane jezike ili učiš zato što živiš u inostranstvu? I to je dobro pitanje, Nevena. Ja generalno baš volim da učim strane jezike. Mogu da kažem da je to moj hobi. Ja volim da učim strane jezike kao hobi i, na primjer, kada učim grčki jezik,
Kao hobi, a ti Nevena, da li voliš da učiš strane jezike? Ja mnogo volim da učim strane jezike. Zapravo ja obožavam da učim strane jezike. To je takođe moj hobi, ali učim i zato što su strani jezici jako korisni. Slažem se. Takođe mislim da su strani jezici vrlo korisni. Koji strani jezik ti sada učiš? Ja i dalje učim nemački jezik. Ja mnogo razumem, ali želim da govorim bolje. Razumem. A vi? Da li vi volite da učite strane jezike? Kakav je vaš život na stranom jeziku? Pišite nam u komentarima na našem profilu na Instagramu i TikToku. Hvala vam i čujemo se u sledećoj epizodi. Ćao, ćao! Ćao!